Vanredni samit Evropske unije biće održan 1. februara kako bi se razgovaralo o višegodišnjem budžetu Evropske unije, uključujući pitanja finansijske pomoći Ukrajini, izjavio je juče predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel. Važno da se donesu odluke o finansijskim temama, rekao je Michel na zajedničkoj konferenciji za novinare sa premijerom Belgije Alexanderom De Croom, čija zemlja preuzima predsjedavanje Evropske unije 1. januara. Michel je nakon što je mađarski premijer Viktor Orban prošle nedjelje na samitu Evropskog savjeta uložio veto na donošenje odluke o finansijskoj pomoći Ukrajini, rekao da će se raditi sa 27 država članica, uključujući Mađarsku, kako bi se donela pozitivna odluka u finansijskom aspektu. Lideri Evropske unije prošle nedjelje su se na samitu Evropskog savjeta dogovorili da otvore pregovore sa Ukrajinom o pristupanju Evropskoj uniji, ali nisu postigli dogovor o paketu finansijske pomoći za Kijev u iznosu od 50 milijardi evra zbog protivljenja Mađarske. Mađarski premijer Viktor Orban iskoristio je pravo veta prilikom donošenja odluke o finansijskoj podršci Ukrajini i time spriječio da Kijev dobije 50 milijardi evra od Evropske unije. Orban, međutim, nije iskoristio pravo veta u trenutku kada se glasalo o otvaranju pregovora sa Ukrajinom, već je izašao iz sale, što je omogućilo da ostalih 26 lidera da zeleno svjetlo za otvaranje pregovora sa Ukrajinom.